Ja sam Milojko Pantić, a cilj ove emisije je otkrivanje istine o politici i sportu. Najpopularniji sport u Srbiji, fudbal, doveden je do besmisla jer je nekadašnjeg perača automobila i kuma samozvanog generalisimusa Srbije Slavišu Kokezu zamenio dvojac Džajić-Nedimović. Tako je doskorošnja Kokezanija postala fudbalska Džajahirija. Ljudi koji vole fudbal prosto ne mogu da veruju da njihovi nekadašnji fudbalski ljubimci Džaja i Piksi ulaze i podržavaju srce mafijaške fudbalske tame koju, kao i zemlju Srbiju, oličava jedan neostvareni fudbalski huligan. Zato evo, gospodo Džajiću i Stojkoviću, čujte i pogledajte u kakvo ste leglo kriminala i korupcije ušli. Sportsko-politička galaksija je naširoko o tome govorila u emisiji 858 od novembra 2019. godine. Prošle nedelje dobili smo nove dokaze da je sve u srpskom fudbalu neregularno i protivzakonito i na terenu i van njega. Prvi dokaz je izjava Zdravka Mrđe, predsjednika superligaša iz Inđije, iz istoimenog Sremske Varoši. Citiram: "Jedino nam ostaje da Vučića molimo za pomoć. Neko mora ovima iz Fudbalskog saveza Srbije da kaže: hajde, idite kući i pustite da ovo radi neko ko zna posao." Posle utakmice Inđija-Javor Ivanjica 2-3, predsjednik kluba domaćina rekao je i ovo: "Svi imaju neki interes u srpskom fudbalu i sve se zna. Ko koga štiti i zašto. Da ne pričam dalje, mi smo međutim tu negde na repu tih interesa i nemamo nikakvu zaštitu. Mislili smo da nam zaštita i ne treba, da možemo pošteno da na terenu izborimo opstanak u ligi, ali izgleda da ne možemo. Ne možemo da utičemo na pojedinačne odluke sudija na našim utakmicama koje su konstantno protiv nas." Zdravko Mrđa je sve ovo rekao posle utakmice u kojoj je sudija direktno odlučio pobednika izmišljajući penal za Javor na samom kraju meča. Drugi dokaz da je u fudbalskoj Kokezani sve neregularno i van terena jeste ova izjava političara Borka Stefanovića. "Tražimo od predsjednika Vučića, jer je sve druge institucije u državi ukinuo, da objasni građanima poslovni uspeh predsjednika Fudbalskog saveza Srbije Slaviše Kokeze, koji je za 7 godina SNS vlasti postao jedan od najbogatijih ljudi u Srbiji. Pitamo predsjednika da li je normalno da se prihod Kokezine firme za 7 godina uveća 350 puta. Stefanović je izneo i detalje, rekavši da je predsjednik Fudbalskog saveza u biznis ušao 2012. godine preko firme za IT tehnologiju ProInter, koju je ugasio prošle godine, a koja je od početnog kapitala u iznosu od 150.000 evra narasla na kapital od 52 miliona, i to sve kroz poslove koje je sklapala sa javnim preduzećima i ministarstvima. Kokeza je kupio Eurosalon za 190.000 evra, a samo jednu zgradu te firme na Sajmu je državi prodao za 16 miliona evra. Jedna od njegovih firmi bila je Win-Win, koja je kapital uvećala sa 5 na 150 miliona evra, a koja je sada prodata Tehnomaniji. Sve što Kokeza dodirne, kaže Stefanović, pretvara se u zlato, jer on je simbol korupcionaške vlasti u kojoj se privilegovana elita bogati novcem građana.
Jer Kokeza je od 2013. do 2017. godine sklopio više od 200 ugovora sa državnim firmama. Samo sa Elektroprivredom Srbije sklopio je 50 ugovora, a tu su još grad Niš, grad Beograd, uprava carina, javna komunalna preduzeća, parking servis, infostan, elektrane, ali i vlada Srbije, njena ministarstva i mnoga druga preduzeća i ustanove. Završio je svoje obraćanje novinarima Borko Stefanović. Sportska galaksija je prvi put pokazala javnosti ovu fotografiju 2016. godine, kada je tadašnji premijer vlade Aleksandar Vučić postavio svog nekadašnjeg telohranitelja na mesto predsjednika Fudbalskog saveza Srbije. Fotografija je snimljena 2008. godine na konferenciji za novinare Srpske radikalne stranke posle protestnog mitinga protiv hapšenja haškog osuđenika i ratnog zločinca Radovana Karadžića. Tomislav Nikolić, tadašnji zamenik predsjednika srpskih radikala, pravosnažno osuđenog ratnog zločinca doktora Vojislava Hulje Šešelja, i Aleksandar Vučić, generalni sekretar, doveli su pred novinare filmski maskiranog Slavišu Kokezu da pred novinarima odglumi svedoka navodnog napada policije na Vučića. Kokeza je navodno prebijen dok je štitio Vučića, iako se na ovom snimku lepo vidi kako Vučić mirno razgovara sa policajcima. Tako je dotadašnji anonimni fudbalerčić nižerazrednog brodarca postao javna ličnost, a sa dolaskom na vlast srpskih radikala presvučenih u naprednjake 2012. godine počinje i vrtoglava biznis i fudbalska karijera Slaviše Kokeze pod zaštitom svog političkog mentora. To što rade i jedan i drugi jeste čist kriminal i trajaće sve dok se duh bune u Srbiji ne probudi i ne grune. Ja sam Milojko Pantić, a cilj ove emisije je otkrivanje istine o politici i sportu.